Novo u ponudi Fight Stuffa MMA Elite. Majice kratkih rukava već od 199 kuna, kratke hlačice 249 kuna, hlačice za borbu 299 kuna i hoodie 349 kuna. If you wanna fight, fight with style. Povijest se 3. listopada piše u Tivoliju. Tko će postati prvi FFC prvaci? Spektakl je pred nama. Snaga. Vještina. Pobjeda. FFC Ring donosi nova uzbuđenja. 3. listopada Final Fight Championship 14. Ulaznice potražite u sustavu eventima. Novo u ponudi Fight Stuffa, Venom, najpoznatiji brend borilačke opreme i odjeće. One Team hoodie 499 kuna, majice kratkih rukava već od 249 kuna, štitnici već od 99 kuna, bandaže već od 49 kuna. If you wanna fight, fight with style.